Inovacije u oblasti start-up i ekosistema tema su prvog dana ovogodišnjeg foruma naprednih tehnologija. Između ostalog, na forumu je bilo reči o tome kako popularizovati ove sisteme i podići start-up preduzetnički kapacitet kroz programe formalnog i neformalnog obrazovanja. Danas imamo veliko zadovoljstvo i čast da se forum održava u zgradi naučno-tehnološkog parka i da imamo goste iz čitavog regiona, da su sve najznačajnije institucije iz Republike Srbije koje doprinose razvoju inovacionog ekosistema takođe prisutni i uzela aktivno učešće na forumu. Ja moram da kažem da smo mi u Republici Srpskoj, prateći iskustva Republike Srbije, sada u procesu osnivanja naučno-tehnološkog parka u Banja Luci. I to je posebno zadovoljstvo da imamo na koga da se ugledamo i naravno da imamo određenu praksu i znanje već ovde u Republici Srbiji. Dakle, mi ukoliko želimo da kao region, posebno kao Republika Srpska, Republika Srbija, iskoračimo velikim koracima naprijed, onda moramo raditi naravno na većoj kvaliteti našeg obrazovnog sistema, pogotovo u oblasti visokog obrazovanja. Well, I mean, recent assessments of the startup scene in Serbia have shown that with regards to the regions. Nedavno istraživanje su pokazala da startupovi u Srbiji imaju, da su na dobrom nivou razvoja, da imaju potencijala, da imaju dobre stručnjake, ali s obzirom na to da su startupovi tek počeli da se razvijaju u Srbiji, ima dosta prostora za unapređenje. Serbia is still in the initial stage and needs a lot of future support. Drugog dana foruma biće održana tri panela, a održat će se i tradicionalni sajam zapošljavanja.